Nakon što nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica predstavljen u januaru prošle godine nije dobio nužnu podršku Federalnog ministarstva financija, čime je blokirano njegovo razmatranje u parlamentu, u martu je proces deblokiran. Naime, na sastanku predstavnika boračkih saveza sa čelnicima parlamenta, vlade i šefovima političkih stranaka, dogovoreno je da se tri zakona o statusnim pitanjima branilaca razmatraju u paketu. Riječ je o propisima kojim se definišu reprezentativna boračka udruženja, potom prava demobilisanih boraca te izmjene zakona o osnovnim pravima boraca i članova njihovih porodica. Među važnim segmentima zakona je utvrđivanje načina i uslova pod kojim demobilisani borci, između ostalog, mogu ostvariti pravo na povoljnije penzionisanje. Mislim, ono što je najbitnije da se svi ti zakoni, svi te uredbe o povoljnom penzionisanju stavi u jedan zakon kako ne bi bilo šaroliko, kako bi korisnici, naši pripadnici svih boračkih kategorija crpili pravo, ma gdje oni bili, da li u distriktu Brčkoj ili Republici Srpskoj ili Federaciji. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona podržava donošenje zakona kojim se definiše status demobilisanih boraca. Pokušavamo da nadomjestimo ono što je problem u Federaciji, a to je nepostojanje propisa kojim su definisana prava demobilisanih boraca, da mi kroz ova naša dopunska pokušavamo da izađemo u susret prema toj kategoriji od ukupno prošle godine realizacije nekih 7,5 miliona konvertibilnih maraka, oko 4 miliona je otišlo prema demobilisanim borcima. Ključnim se smatra i postizanje dogovora o utrošku sredstava iz budžeta Federacije koja su nastala na temelju ušteda koje se ostvaruju svake godine. Naime, svake godine određeni broj djece prestane ostvarivati neka prava, kao što su, na primjer, djeca branitelja koja su napunila 18 godina i slično. Riječ je o sredstvima u iznosu od 6 do 7 miliona maraka koje se preusmjeravaju za druge namjene. Taj novac bi u buduće trebalo da bude usmjeren ka pripadnicima boračke populacije koji se nalaze u najtežoj materijalnoj situaciji.